Skupština Jugoslavije razmotriće 14. februara političko bezbednosnu i ekonomsku situaciju u zemlji. Članovi odbora za narodnu odbranu Saveznog veća Skupštine Jugoslavije raspravljali o neovlašćenom naoružavanju. Jedinicama i ustanovama Jugoslovenske narodne armije predato 427 komada streljaškog oružja, 19 ručnih bombi i preko 13.000 metaka, navodi se u dopunskoj informaciji Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu. Vaše pismo je povreda elementarnih pravila komuniciranja među vrhovnim državnim telima i predstavnicima, kaže Franjo Tuđman u odgovoru Borisa Vujoviću. Slovenci će bez dramatičnosti i romantike i naglašeno realistički slijediti svoj cilj odcjepljenja od Jugoslavije, izjavio austrijskom radiju šef Demosa Jože Pučnik. Jugoslavija je postala kost u grlu Evrope, rečeno na zajedničkoj sednici Odbora za spoljnu politiku i ekonomske odnose sa inostranstvom Skupštine SFRJ. Mađarski ministar inostranih poslova Geza Jasenski izjavio da Hrvatska kao suverena ima pravo da uvoz oružja na osnovu odluke svog parlamenta. Zbog demonstracija 200 albanskih građana u Tirani, u kojima su uzvikivane parole o izdvajanju Kosova iz Srbije i Jugoslavije, naša ambasada uložila protest. Usled poboljšanog priliva posljednjih dana, devizne rezerve naše zemlje održavaju se na nivou od 6 milijardi 800 miliona dolara, što je dovoljno za četvoromjesečno plaćanje dugova inostranstvu. Od sutra za 25% skuplje PTT usluge. Danas je u našoj zemlji bilo umjereno do pretežno oblačno i hladno vrijeme sa mjestimičnim snijegom. Prije podne padao je i na južnom Jadranu. Dnevne temperature kretale su se od -9 stepeni u Sokocu i Čajniču do 8 stepeni u Herceg Novom. Visnjusova meteorološka karta pokazuje da polje visokog vazdušnog pritiska i dalje uzrokuje vrlo hladno vrijeme u najvećem dijelu Evrope i snažne snježne padavine nad nekim centralnim i istočnim krajevima. Pred nama je još jedna vrlo hladna noć sa povremenim snježnim padavinama u Makedoniji i Južnoj Srbiji. U Sloveniji će biti malo snijega, ali će u gotovo svim dijelovima zemlje do zore biti slabih padavina. Jutro će osvanuti hladno i uglavnom oblačno sa povremenim snježnim padavinama. Na krajnjem sjeveru i na Jadranskoj obali doći će do razvedravanja. Popodne neće biti većih promjena, samo će na zapadu zemlje doći do postepenog razvedravanja. Na putevima je moguća pojava poledice. Temperatura se u unutrašnjosti neće dizati iznad nule, dok će na zapadu biti nešto toplije. Dobro veče, Jugoslavijo. Dva današnja iskaza karakterišu sumornu atmosferu i krizu u koju smo dospjeli. Jedan poznati njemački list piše: sada svaka republika u Jugoslaviji hoće da ide svojim putem, ali i da izbjegne 15 milijardi dolara duga inostranstvu. Protiv toga nije samo Evropska zajednica, nego i Amerika, naglašava ovaj list i dodaje: niko ne investira tamo gdje je haos. A u Skupštini Jugoslavije Budimir Lončar je rekao: bili smo sasvim blizu ulaska u Evropu, ali zbog unutrašnje situacije u Jugoslaviji, Evropski parlament neće ovog mjeseca razmatrati naš zahtjev za učlanjenje u Evropski savjet, nego možda tek na jesen. Tako stvari stoje, a vrhunski jugoslavenski političari nastavljaju korespondenciju. Barem su uštedeli, jer PTT usluge tek poskupljuju. Danas je uslijedio odgovor doktora Tuđmana doktoru Joviću. Pismo je poduže, skoro 7 šlajfni, izdvajamo glavne akcente. Prema obavestima koje sam naknadno dobio, tekst pisma, upućen na moju adresu, nije prethodno razmatran na sednici predsjedništva SFRJ, niti su o njemu obavešteni svi članovi predsjedništva, kaže Tuđman u odgovoru Joviću. Takvim postupkom sebi uzimate pravo koje vam ni po zakonu, ni po ustavu, ni po poslovniku o radu predsjedništva ne pripada. S obzirom na činjenicu da se pozivate na obavest Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu, kaže Tuđman, zaključujem da ste u ovoj prilici postupili kao puki prenosilac sadržaja obavesti SSNO. Kao predsjednik predsjedništva ni na to niste imali pravo. Stoga, veli Tuđman Joviću, vaše pismo ne mogu primiti kao verodostojan čin najvišeg državnog organa. Vi, gospodine predsjedniče, ne delujete u skladu sa zaključcima sednice predsjedništva od 25. januara. Preuzimajući doslovno javno izrečene pretnje pojedinih vojnih starešina koji su se uključili u kampanju protiv Hrvatske, svrstavate se u redove onih koji bi, ističe Tuđman, zaista bili spremni ići do kraja u produbljivanju stanja nesigurnosti i neizvesnosti koje je zahvatilo celu zemlju. Kao predsjednik predsjedništva trebalo bi da postavite pitanje zašto Savezni sekretarijat za narodnu odbranu u posljednje vrijeme provodi opasnu politiku prema oficirima i vojnicima hrvatske nacionalnosti, premještajući ih iz garnizona na teritoriji Hrvatske u garnizone Srbije i Makedonije.
Ne upućuje li takva praksa na zabrinjavajuće stanje u redovima naše zajedničke vojske? I vama i predsjedništu postavljam pitanje, s kakvim pravom je Hrvatskoj uoči uspostave slobodno izabrane demokratske vlasti oduzeto preko 200.000 komada lakog oružja, pušaka, strojnica, pištolja, minobacača, protutenkovskih topova i drugog vojnog materijala? Hrvatski narod nikome ne prijeti, njegovo vođstvo ne vodi agresivnu fašistoidnu i protusrpsku politiku i tome bi se trovanju u interesu i Hrvata i Srba trebalo stati na kraj. Očekujem da ćete u predstavljanju...